I to je praksa većine ljudi, da pravdaju svoje postupke sa prizivanjem na one koji su bili prije njih od predaka. Svejedno to bilo od nekih tradicija ili od nekih novotarija u vjeri. Pa kažu, mi radimo onako kao što su i oni radili. I mi smo na uputi kao što su oni radili i bili na uputi. I Allah uzvišeni je obavijestio o tome u svojoj knjizi gdje je kazao da nije nijednog poslanika, nijednom narodu poslao, osim da ljudi nisu kazali mi slijedimo ono na čemu su naši preci bili. I to je opravdanje svakog naroda bilo. Nema nijednog naroda a da je poslanik mu poslan, osim da nije tako kazao. Pa je to velika šejtanova spletka, da odbijaju jasne dokaze poslanika i Allahu uputu samo zbog toga što se to suprotstavlja tradiciji onoga na čemu su oni nalaze.